Opštinski odbor socijalističke partije Stanari izlazi na lokalne izbore 2020. godine sa listom od 20 kandidata. Kampanju smo započeli simbolično lijepljenjem prvih plakata, poručuje nosilac liste Denis Stevanović, koji kaže da će kampanju nastaviti kroz razgovor sa građanima Stanara. Socijalistička partija ovdje u Stanarima očekuje rezultat bolji nego na prethodnim izborima. Taj naš optimizam temeljimo na našem radu u prethodnom periodu. Pred građane Stanara izlazimo čistog obraza sa listom koja sigurno može ponuditi dosta Stanarima. Imamo jasnu viziju razvoja Stanara kao i kadar koji može sve to ponuditi, poručuje Stevanović. Da lista ima širinu pokazuje i to da imamo ljude koji su od srednjoškolaca pa sve do penzionera, tu su i visoko obrazovani ljudi domaćini i sigurno da će naš glas u skupštini doprinijeti dobrim idejama za Stanare u narednom periodu. Ispred socijalističke partije poručuju da su i ranije činili faktor u lokalnoj vlasti, ističući da će za potrebe građana Stanara i dalje raditi udarnički.